Na današnjem sastanku koji je održan u organizaciji Helsinškog odbora učestvovali su advokati sa područja Bosne i Hercegovine koji mogu biti zastupnici optuženih osoba po službenoj dužnosti, predstavnici advokatskih komora, pravosudnih institucija, organizacija koje djeluju u okviru pravosuđa, kao i stručnjaci za profesionalni razvoj. Osnovni zaključak vodenog sastanka je da su problemi u cijeloj Bosni i Hercegovini skoro identični. Ova dva dana identifikovali zaista veliki broj problema koji se pojavljuju od samog imenovanja, načina imenovanja, ostvarenja uopšte prava na odbranu po službenoj dužnosti, utvrđivanja lista advokata koji su kompetentni uopšte da pružaju odbranu po službenoj dužnosti i na kraju isto tako interesantna tema finansiranja odbrana po službenoj dužnosti i plaćanja nagrada za izvršeni rad. Ko su ima pravo na odbranu po službenoj dužnosti? Trenutno po zakonskoj regulativi u entitetima i u distriktu i na sudu Bosne i Hercegovine pravo na odbranu po službenoj dužnosti imaju lica koja prema svom imovnom stanju nisu u stanju da finansiraju svoju odbranu i pogotovo kada se radi u slučajima takozvane obavezne odbrane i kada u zavisnosti od zapriječene kazne za određeno krivično djelo se u krivičnom postupku mora imati branilac. Pretpostavljam da advokati rade isto i kad dobiju takav slučaj, znači po službenoj dužnosti i onaj slučaj gdje naravno angažuju ga klijenti. Vaš je posao, trebao bi da bude isti. Apsolutno i prema zakonskoj regulativi, prema kodeksima etike kojima se advokati vode, ne bi smjelo, u načelu, ne bi smjelo biti razlike između pružanja usluga kada se radi odbrani po službenoj dužnosti i slučaju kada određenog advokata lice samo izabere za branioca. Evo malo prije ste rekli da su i financijski uslovi veoma bitni u svemu tome. Imali smo negdje informaciju da duguju sudovi preko 3,5 milijuna maraka advokatima i da su čak pojedini advokati odbili da vrše tu obavezu. Je li obaveza advokata, ako ga naravno ne ispoštuje sud, da radi odbranu po službenoj dužnosti? Pazite, imaju zakonom su i statutima advokatskih komora predviđene situacije u kojima advokat može da odbije odbranu po službenoj dužnosti. Mi ovdje imamo jedan drugi problem, a to je što se naknade za odbranu po službenoj dužnosti isplaćuju tek nakon pravosnažnog okončanja svakog krivičnog postupka. Izdaju se rješenja, donose se u stvari rješenja, određuju se kolike su te naknade i tu u principu dolazi do velikih problema. Konkretno mislim da je najveći problem u entitetima, ja radim u Brčkom distriktu, to tamo zaista nije problem, distrikt to redovno isplaćuje sve te naknade, problem je koliko ja znam u entitetima, tamo to traje po nekoliko godina, te naknade se ne isplaćuju i čini mi se na sudu BiH, koliko sam čuo od kolega, da se te naknade zaista redovno isplaćuju. Slični problemi javljaju se i u tužilaštvu Bosne i Hercegovine koje također ima problema ovakve vrste i iz ovog organa podržavaju edukaciju i razmjenu iskustava među advokatima kako bi se popravio status advokata i unaprijedio sistem pravne zaštite. Ja naravno radim u pravosuđu, ali svakako i u pravosuđu je prepoznato da je advokatura jedan važan segment i svakako da ovakav skup doprinosi i da između ostalog i ovaj problem koji se danas ovdje bavimo jeste važan za ukupno funkcionisanje sistema. Ja sam ovdje ispred Visokog sudskog tužilačkog vijeća upravo zbog toga da pružim podršku i da pružim jednu perspektivu s naše strane u svem tome. Ima li istih problema ili sličnih, bar i kod vas? Pa dobro, to su drugačije oblasti, drugačije su uloge u tom sistemu, ali je, kažem, prepoznato da generalno i sudije, tužioci i advokati, da generalno su dio jednog većeg sistema, jedne ukupne slike i da tu treba proširiti za rad. Po riječima gospodina Murtezića, uticaj politike na rad advokata i tužilaštva malo je preuveličan. Pa mislim da uloga politike generalno preuveličana. To je moje mišljenje ako iz perspektive onoliko koliko mogu reći. Cilj ovog okupljanja je da se u oblastima imenovanja i plaćanja te kompetencije advokata po službenoj dužnosti usaglase potrebne preporuke kako bi se unaprijedio sistem odbrane po službenoj dužnosti. Uočili smo da u ovoj oblasti, kada govorimo o imenovanju, u stvari uopšte o odbrani po službenoj dužnosti, postoji ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u zemljama regiona dosta prostora za unapređenje celokupnog tog sistema. Dakle, ovaj program koji se danas evo dešava ovdje u Bijeljini, on se također implementira već i u drugim državama u regionu. Dakle, mi radimo tamo i u Albaniji, radimo na Kosovu, radimo u Srbiji, radimo u Makedoniji, gdje postoje također nedostaci
drugačiji do duše nego ovdje kod nas u Bosni, ali se i tamo dešavaju stvari koje se svakako trebaju unaprijediti i kroz zakonsku regulativu ili kroz druge neke vidove aktivnosti. Koje su to najveći nedostaci i koji su to najveći problemi sa kojima se susreću advokati? Pa mi se u stvari fokusiramo u ovom programu na tri glavne teme, u stvari tri nedostatka koja smo mi uočili možda kao najznačajnije u ovom kontekstu. Dakle, o samom transparentnom procesu imenovanja branilaca po službenoj dužnosti, gdje postoji prostor za i, rekli bismo, i za zloupotrebe i za nešto što možda nije u potpunosti u skladu sa procedurama i sa zakonom. Dakle, zatim plaćanja advokata po službenoj dužnosti, kako to funkcioniše u Bosni i Hercegovini u zemljama regiona i kompetencije, dakle koji su to kvaliteti koje ti branioci imaju, a koje oni stavljaju na raspolaganje kada govorimo o odbrani po službenoj dužnosti. Može li Helsinki odbor uraditi nešto kako bi se ova situacija, hajde kažemo, popravila koliko toliko, mada je teško? Da, pa dobro, vi ste vidjeli, vi ste već razgovarali sa kolegom iz koji je advokat u Brčko distriktu, dakle mi ne radimo to sigurno sami, dakle mi smo se odlučili za jedan pristup koji uključuje sve aktere koji su najvažniji u ovom procesu, dakle mi radimo i sa advokatima, radimo i sa sudijama, radimo sa tužiocima, radimo sa advokatskim komorama, radimo sa kolegama iz civilnog društva koji se usko bave ovim pitanjima. Dakle, to nije nešto što sigurno Helsinki odbor radi sam, ali da, postoje mogućnosti i sigurno ćemo ići u tom pravcu da nešto značajno promijenimo na ovom stanju koje smo zatekli u ovom trenutku. Ovakav skup je realizovan u sklopu projekta unapređenja sistema pravne zaštite optuženih u Bosni i Hercegovini, Srbiji, Makedoniji, Albaniji i Kosovu u saradnji sa organizacijama iz pomenutih zemalja.